Prvenstvo grada u atletici za osnovci srednjoškolce održano je na atletskom stadionu u Novom Pazaru. Učesnici manifestacije bili su zvanično najbolji pioniri u Srbiji, Amra Terzić i Amel Đakovac, ali i afirmisani takmičari poput Ade Maziljkića, Saime Murić, Vanje Petrović, Lenke Nikolić, Vahida Gicića, Džemala Hasanovića i Kanite Brahić. Gradski šampionat izazvao je veliko interesovanje školaraca. Organizovali su ga Novopazarski sportski savez, te Savez za školski sport, Atletski klub Novi Pazar i Sajamsko-sportska ustanova Pendik. Manifestacija je protekla u najboljem redu. Ovo je jedno od prvih takmičenja gradskih u atletici. Grad Novi Pazar je ove godine domaćin republičkog takmičenja koje će se održati u maju. Pre toga ćemo imati okružno takmičenje. Znači, ovo je početak nečeg novog u našem gradu. Bile su zastupljene trkačke, ali i tehničke discipline. Imamo veliki odaziv svih škola, znači takmičenje u osnovnim i srednjim školama. Imamo mini atletiku za 5. i 6. razred, atletiku od 5. do 8. i atletika srednjih škola. Znači tu zastupljene su sve discipline, znači 7 disciplina imamo, kuglu, skoku, dalj, skoku, vis i sve trkačke discipline. Na takmičenje su stigli najbolji predstavnici kraljice sportova iz osnovnih i srednjih škola. Trener Ermin Ziljkić ističe da je neophodno da učenici i njihovi profesori što više vremena provode na ovdašnjem atletskom stadionu. Mi smo dali inicijativu da profesori održavaju svoje treninge i testiranje na atletskom stadionu. Nekima je daleko, ali moraju da iskoristimo ovo veliko izdanje. Napomenuo bi da nam je ideja da u budućim godinama makar jedan čas u toku meseca profesori održavaju na atletskom stadionu. A među učenicima pazarskih škola su i neki već izuzetno afirmisani takmičari i reprezentativci. A ovdje recimo jedna Saima Murić koja je pozvana ove godine na pripremama reprezentacije na Zlatiboru. Tu su svi ostali brzi atletičari iz Novog Pazara, Vahid Gicić, Džemal Hasanović, Lenka Nikolić, Vanja Petrović, Kanita Brahić, Adem Ziljkić, učestnici prošlogodišnjeg EOF-a, to je najjače takmičenje u Evropi u tom uzrastu, Amra Terzić i Amel Đakovac.